Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je odluka da u 2016. godini ne bude vanrednih parlamentarnih izbora mudar i razuman potez. On je istakao da je predsjednik vlade taj koji odlučio i koji može da menja ministre za koje misli da nisu zadovoljili kriterijume, što može da uradi i rekonstrukcijom. Govoreći o zajednici srpskih opština, Nikolić je kazao da se na tome mora insistirati jer se u suprotnom dovodi u pitanje nastavak pregovora sa Prištinom. Godina na izmaku bila je izuzetno aktivna sa stanovišta rada Skupštine opštine Stara Pazova, a pored usvajanja budžeta za narednu godinu, istakao bih usvajanje odluke o dodali javnog ugovora o javno-privatnom partnerstvu za finansiranje, izgradnju, upravljanje i održavanje kanalizacione mreže, rekao je sumirajući 2015. godinu Radoje Blagojević, predsjednik lokalnog parlamenta. Blagojević je rekao da je u najvećoj meri zadovoljan radom odbornika, osim odbornika Demokratske stranke koji ne dolaze na sednice. Predsjednik Skupštine je građanima poželeo srećnu i uspešnu novu godinu. Pošto je ispunio uslove za penzionisanje, vlada Srbije razrešila dužnosti Milorada Veljovića. Za vršioca dužnosti direktora policije izabran je Vladimir Rebić. Rešenjem vlade Republike Srbije Milorad Veljović će od 1. januara 2016. godine obavljati posao savjetnika predsjednika vlade za pitanja regionalne i nacionalne bezbednosti. Noćas oko 2 sata posle ponoći u radnji Win-Win u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi izbio je požar koji je brzom intervencijom vatrogasne jedinice Stara Pazova lokalizovan i ugašen. U požaru nije bilo povređenih. Prema nezvaničnim informacijama, požar su najverovatnije izazvale ukrasne novogodišnje sijalice, a pričinjena je materijalna šteta na izlogu i na delu tehnike koji se nalazio u izlogu. Stanari zgrade u kojoj se nalazi radnja kažu da nisu osetili dim po izbijanju požara, već da su čuli lomljavu stakla izloga prilikom gašenja požara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su uhapsili 37-godišnjeg IR koji se tereti da je na ulici nedozvoljeno dodirivao maloletnice. Zbog postojanja osnove sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljene polne radnje, njemu je određen pritvor do 30 dana. U akciji pojačane kontrole prometa pirotehničkih sredstava pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Šidu su u stanu 25-godišnjeg mladića pronašli i oduzeli 1672 petarde nabavljene protivno zakonu o prometu eksplozivnih materija. Protiv njega biće podneta prekršajna prijava za nelegalno nabavljanje pirotehničkih sredstava. Zaprećena kazna za ovu vrstu prekršaja novčana kazna do 21.000 dinara ili kazna zatvora do 30 dana. Stanovnici ostrva Samoa i Kiribati, koja se nalazi u Pacifičkom okeanu, prvi su dočekali novu godinu u 11 časova po srednjeevropskom vremenu. Ukoliko se vi još niste odlučili gde dočekati novu godinu, mi vam donosimo informacije o dočeku u većim gradovima. Naime, kako najavljuju gradske vlasti u Beogradu, Lepa Brena, Steven Seagal sa bendom kao i Tropico Band nastupit će u novogodišnjoj noći ispred Skupštine, dok će dan kasnije građani i njihovi gosti moći da uživaju nastupu Harisa Džinovića. Novosađane u novu 2016. godinu uvešće band Van Gogh, a sem njih na Trgu Slobode sviraće Party Breakers i Love Hunters i banjalučki band Rock Simfonija, te nepoznati sastav Štikle i Vikleri. Paralelno će se odvijati i program u Katoličkoj porti gdje će nastupati DJ-evi. Prvog dana nove godine jutro će biti vedro i veoma hladno sa jakim mrazom. Prepodne pretežno sunčano, posle podne i uveče očekuje se prolazno na oblačenje sa slabim snegom. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 0 stepeni. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. U idućoj godini želimo vam mnogo zdravlja i uspeha. Doviđenja.